Posle prave provala oblaka, u subotu se nad gradskim stadionom u Pirotu pojavila duga, ali sunce nije ogrejalo navijače radničkog. Beli su još jednom poraženi na svom terenu, ovoga puta od Niško Sinđelića 1-2. Nisu odigrali na svom nivou, ali se stiče utisak da su u finišu utakmice opet oštećeni od strane sudija. Već na samom startu, u drugom minutu, Radnički je možda oštećen za penal. Posle duela Dimitrova i Jovića u 16. tercu gostujućeg tima, sudija Đorđević je odmahnuo rukom i procenio da to nije bilo zakazneni udarac. U desetu minutu dobar pokušaj Dušanića, sjajno brani bivši golman radničkog Stefanović. Na drugoj strani istako si golman Belih Lešnjak, posle udarca Todorovića. U 27. minutu najbolja prilika na utakmici. Idealan centar šutantića, Dimitrov šutira glavom ali je Stefanović nevjerovatnom paradom srčuvao svoju mrežu. U drugu minutu zaustavnog remena gosti dolaze u vojstvo. Aca Stojković je još jednom pokazao da je majstor futbala, ovoga puta u ulozi asistenta. Petković je sjajno pratio njegovu akciju i savladao Lešnjaka. 0-1. Na startu drugog dela je idealan centaršu Dušanić u srce 16 terca. Colić je uspio iz peterca da promaši 100% priliku. Radnički je do izjednačenja stigao posle četvrtog kornera u utakmici, centar šut Solića, a rasni golgetar Željko Dimitrov je loptu glavom smestio u mrežu. Radnički je nastavio da napada, ali bez prave ideje i prilika. I kada se činilo da će meč biti završen podelom bodova, na scenu stupa sudija Đorđević, koji je preozao glavnu ulogu i odlučio susret jedna dubinska lopta prema Stojkoviću, on je bio u sumnjivoj pozici, ovsa i da možda nije bilo, ali je sigurno primirio loptu rukom, krenuo ka golu. Posle duela sa Kamenovićem, sudi je pokazao na belu tačku, a štoperu radničkog i crveni karton, mada se na snimku jasno vidi da koju uopšte bilo kontakta, da je on bio izvan 16 terca. Šta to vredi? Đorđević nije promenio svoju odluku, a Stamenković je bio siguran realizator najstrože kazne i donao pobedu svom timu. Radnički ofaka Sinđelić 1-2. Onako prvo polovreme po meni morali smo i mogli mnogo bolje. U drugom smo prebacili ovaj težište igre na njihovoj polovini, ali opet smo birali neka pogrešna rješenja i I tu smo imali 100% šansu preko Colića ovaj, odmah na početku. Da li taj gol imali puno vremena da, da okrenem utakmicu u našu korist, ali pokozna koji put u Pirotu, a i na gostovanjima, ljudi koji sude su eto, tako odlučili da, da je ovo bio penal. Ja to tako nisam video pored klupe i, i to je to. U posljednjem kolu jesenjih dela prvenstva radnički narednog vikenda igra u Paraćinu sa ekipom SFS Borca.